Odbojkaši Vojvodine već su krenuli sa pripremama za narednu sezonu. Novosadski klub je istakao velike ambicije i želi da formira tim pre leta. Ambicije odbojkaškog kluba Vojvodina su uvek najviše. Šampion Srbije želi nove titule u domaćim takmičenjima, ali i nov plasman u grupnu fazu Lige šampiona. Posle 8 sezona provedenih u inostranstvu, u klub se vratio iskusni dizač Luka Čubrilo. Nadam se da ću sa ovim stečenim iskustvom do sada pomoći ekipi u tome da se ostvari i čestito bih im još jedan na tako uspešnoj sezoni. Vojvodina je odlučila da sačuva kostur tima, te je produžen ugovor sa jednim od najboljih igrača od prethodne sezone, Aleksandrom Blagojevićem. Imao sam jednu, do sada možda jednu najuspešniju sezonu. Mislim da je to jedan još veliki razlog zbog čega sam odlučio da i ovu sezonu produžim i nastavim istim ritmom. Takođe bih želeo da kažem da smo sa trojicom igrača produžili saradnju. To su Lazar Bajandić, Andrej Rudić i Stefan Egić. Potpisali smo četvorogodišnje ugovore i na taj način poslali poruku da želimo i dalje da ulažemo u mlade igrače. Kako smo saznali u Novosadskom klubu, želja je da se produže ugovori sa Nemanjom Mašulovićem i Davidom Mehićem, koji su takođe činili okosnicu tima u prošloj sezoni.